Darko, iza, da se mogu to. Poravnaj. Još malo desno. Hvala. Naša kola, naše patrole i to su zadnja kola. Gospodine brigadiru, vojarna prve gardijske brigade spremna za uporabu. Izvješće pukovnik Zdravko Andavač. Podignite hrvatski stijeg.
Verica, daj sam Molim vas, dođite čestitati. Zapovjednik je svaka čast. Da, svaka čast. Evo ga Niko. Tebe Niko.